Poštovani gledalci, eselamu alejkum i dobro nam došli u još jedno druženje u novom serijalu Kur'an novo čitanje. Gost našeg serijala je magistar Elvedin Efendija Huseinbašić. Profesore, evo u prvom dijelu naše emisije, u prvoj emisiji govorili smo o kuranskim ajetima, vrijednim kuranskim ajetima koje često spominjemo u svakodnevnom govoru, na njih se često vraćamo, referiramo u svakodnevnim prilikama, to su kuranski ajeti iz sure Al-Ikre, prva objava, prvih pet ajeta. Možete li nam pojasniti i ponoviti neke odrednice koje smo spomenuli u prvoj emisiji, a nakon toga ćemo svakako napraviti poveznicu sa daljim. Bismillahirrahmanirrahim, alhamdulillah, salatu wassalamu ala rasulillahi wa ba'du. Pa vidjeli smo da Aisha radijallahu anha, kako nam je prenijela početak te objave, i vidjeli smo da je prvih pet ajeta objavljeno poslaniku u mjesecu Ramazanu i sa tim ajetima postao je vjerovjesnik. Još nije bio postao poslanik. Postao je vjerovjesnik i istaknuto je u tih pet ajeta, istaknute su neka vrlo važni pojmovi stvari. A inače, naši učenjaci kažu da Kur'an nosi u sebi tri nauke. Cijeli Kur'an može se posmatrati u svjetlu tri nauke. Prva nauka je nauka o Allahu Dželešanu. Druga nauka je nauka o čovjeku. I treća nauka, nauka o vjeri, dozvoljenom, zabranjenom. A ovu podjelu temelji na hadisu kog bilježe imami Buhari i Muslim, da je poslanik alejhi salatu vesselam rekao da suratul Ihlas, sura Kul huvallahu ahad, nosi značenje trećine Kur'ana. Ovaj hadis nam dijeli Kur'an na tri dijela. Ako je sura Ihlas trećina, postoje još dvije trećine. Šta nosi u sebi sura Ihlas? Nosi znanja i značenja o Allahu Dželešanu, o gospodaru, o tevhidu. Ostale su još dvije trećine. Gdje su? Kada vidimo Kur'an, preko 2000 ajeta govore o vjerovjesnicima, poslanicima, kazivanjima o ranijim narodima. Šta je to? Nauka o čovjeku. Njegova prošlost, sadašnjost, govori se o budućnosti, o sudnjem danu i tako dalje. I treća nauka je naravno halal i haram. Dozvoljeno, zabranjeno, propisano, preporučeno i tako dalje. Mi to jednim imenom zovemo din, vjera. E sad, ovi ajeti su nam došli, govorili su nam o Allahu Dželešanu, rekli su nam da je on najplemenitiji. I vidjeli smo njegova plemenitost ogleda se u stvaranju čovjeka, u fazama. Zatim o podučavanju čovjeka, slanju vjerovjesnika, poslanika, objava, kroz cijelu historiju ljudskog roda ljudi su bili povezani sa vjerovjesnicima, poslanicima, knjigama, objavama i podučava čovjeka onome što on ne zna. Kada je završena tu priča i spomenuta su ta sredstva za sticanje znanja, za spoznaju, a to je čitanje, ponavljanje za drugim i pisanje perom, Allah Dželešanu dalje nam dole ispod u nastavku sure govori o čovjeku. Kakav je u stvari čovjek i kako čovjek dočekuje svu tu Allahovu plemenitost. Kella innel insane le jatka arra'ahu stagna. U istinu, jer ovo kella uvijek u Kur'anu ima dva značenja. Ima značenje ne valja to tako. To nije u redu. Kao vrsta nekakva prekora, prijetnje i sl. Ali to značenje ima ako je prije toga spomenuto nešto, u ovom slučaju nije. Kad nije spomenuto, onda znači u istinu. Zaista. El insan, čovjek kao biće. Znači sad učimo o čovjeku. Le jetra, prelazi granicu. Skloni je prelasku granice. U čemu? U svemu. U svom odnosu prema gospodaru. U svom odnosu prema poslanicima. U odnosu prema objavi. U odnosu prema drugom čovjeku. Kada? Ar-ra'ahu stagna. Kad osjeti da je neovisan. Neovisan od čega?
Mufessiri kažu ovdje ova neovisnost koja je inače umišljena, nije stvarna, prije svega se odnosi na neovisnost o Bogu. Kao da čovjeku Bog ne treba neuzbila. Može on sam da upravlja i pokori svemir, da upravlja i pokori zemlju, kosmos, prirodu. On se bori sa prirodom, osjeti da je osjeća, odnosno umišlja da je on nešto. Iako je stvarnost u stvari potpuno drugačija, svaki njegov otkucaj srca, svaki njegov uzdisaj i izdisaj, udisaj i izdisaj, je uslovljen Allahovom voljom. Imamo takve primjere, profesore, u vrijeme Faraona, u vrijeme Musa a.s. Ibrahima a.s., kada su oni baš na taj način uzoholili, mislili su da su oni neuzubila Božanstva. Tako je, a ova sura će nam donije drugi primjer u vrijeme našeg poslanika Muhammeda, primjer Ebu Džehla. Profesore, da. Zanimljivo bi bilo, evo dok nismo prešli na ovaj drugi dio, spomenuli ste da u ovim ajetima, prvih kuranskih ajeta, Ikra bismira bekelazi halak, kada su stigli poslaniku alejhi selam, on je time postao vjerovjesnik, ali nije postao poslanik. Zanimljivo bi bilo našim gledalcima da pojasnite šta je to vjerovjesnik, a šta je to poslanik. Vjerovjesnici su ljudi kojima je Allah dželešanu slao objave. Ali ukoliko bi ti vjerovjesnici dobili novi šerijat, novi vjerozakon i bili poslati nevjerničkom narodu, a ne muslimanskom narodu već, onda su oni zovu poslanici, rusul. I njih je manje nego vjerovjesnika, to je jedan uži krug. Znači, ako je vjerovjesnik dobio objavu i poslan narodu sa novom vjerom, na primjer, evo najbolje primjerom, spomenuli ste Musa alejhiselam. Musa alejhiselam je bio poslanik. Dobio je novi šerijat, Tevrat, dobio je poslati nevjerničkom narodu, faraonu, Benu Israil da izvede, a Hidr? Hidr nije. Hidr je imao objavu, ali nije poslat nekom nevjerničkom narodu, nije poslat sa novim šerijatom, nije, nego njemu je dolazila objava. I zato je Hidr vjerovjesnik, a Musa, ali se nam, poslanik što je stepen iznad vjerovjesništva. A šta je to šerijat? Evo, vjerujem da ima gledalaca koji će se zapitati šta, o čemu taj profesor govori. Je li, šta je to šerijat u svom izvornom značenju ili to obaveza? Šerijat u principu u širem značenju, postoje dva značenja, šire i specifično uže značenje. U širem značenju šerijat je jednako objava. Jednako objava. Čak i u početku ovog ummeta skup ubjeđenja, način postupanja i ponašanja nazivan je šerijat. Imamo kitabu šerija od Ađurija. Tako da je u širijem smislu šerijat jednako je objava, knjiga. I sva ubjeđenja i svi propisi. A u užem smislu, ono što je poznato među muslimanima danas, šerijat je skup propisa koji Allah dželešanuhu reguliše odnos između čovjeka i sebe, to jest između nas i Allaha dželešanu, i reguliše naše međuljudske odnose sa određenim propisima. I jedan dio šerijeta se brine o našem ponašanju, bontonu, ahlaku i tako dalje. Evo, spomenuli ste već na neki način prvi ajeti koje smo evo spominjali, lijepo ste ih pojasnili, kuranski ajeti sure Likre, su jako zanimljivi. Međutim, i ono što slijedi poslije, dakle, nastavak ovih kuranskih ajeta u suri El Aleksu i takako povezani sa vremenom poslanika, ali i selam i naravno sa svakodnevnim životom u kojem mi evo živimo. Pa možete li nam to pojasniti? Da, pa evo ovdje vidjeli smo Allah dželešanu govori o prirodi čovjeka da je sklon prelaženju granica kad se osjeti neovisnim, kad zaboravi na Allaha dželešanu. Također je i u međuljudskim odnosima sklon pretjerivanju kad se osjeti da je nešto bogatiji, da je nešto na nekom položaju. Pa čak danas ljudi misle da su nešto bolji što imaju drugačiju boju kože. Osjećaju se nešto superiorniji nad drugima, a u stvari svi su ljudi Ademovi potomci, a Adem je od zemlje nastao, kao što kaže poslanik sallallahu alejhi ve sellem. I nema vrednovanja osim po dobrim djelima. U ovim našim ajetima Allah dželešanuhu spominje nam primjer čovjeka koga nije imenovao ovdje, ali jesu naši mufessiri, naši učenjaci koji kažu da ajeti govore o Ebu Džehlu,
koji je zabranjivao poslaniku sallallahu alejhi ve selleme da klanja kod Kabe, što je imao običaj da dolazi i ibadeti u blizini Kabe sallallahu alejhi ve sellem. Ko je Ebu Džehl u stvari? Ebu Džehl, kad bismo htjeli prevesti taj nadimak njegov, značio bi otac neznalice, neznanja i tako dalje. To mu nije bio pravi nadimak. Njemu je pravi nadimak bio Ebul Hakem, otac mudrosti. A bio je poznat u Mekanskoj dolini kao vrlo oštrouman, vrijedan i mudar mladić. Pokazao se kao vrlo perspektivan za Meku i Mekansku dolinu do te mjere da su čak Mekelije tog doba prekršile svoje pravilo da u njihov taj parlament koji je postojao za to doba, zvao se Darun Nedva, što odgovara našem parlamentu danas, uveli su njega, iako je zakon bio da ispod 50 godina ne može niko ući tu. Jer to je bio kao neki savjet mudraca, iskusnih, učenih ljudi i tako dalje. Njega su zbog njegove pronicljivosti, mudrosti i njegove pojave same uveli u taj parlament u 25. godini. Iz nekog razloga, da li je u pitanju bojazan za položaj, da li je u pitanju nešto drugo, on nije begeni su ono što je poslanik alejhiselatu vesselam donio. A možemo li, profesore, za njega reći na nekoj definiciji da je bio izuzetno obrazovan, a jako malo pametan? Za ono doba, da. Za ono doba. Znači, bio je i uticajan, možemo to našim riječnikom danas rečeno, uticajan kao političar i uticajan kao i privrednik, ekonomista i tako dalje. Jer je imao svoje karavane, svoj biznis, a bio je također kao vrlo mlad i preko pravila, mimo pravila, ušao je u Darun Nedve. Da, upravo sam ovo spomenuo zato što se u našim prijevodima, barem kuranskih ajeta, spominje često ajeti da Allah dželešanu kaže oni koji pamet imaju, koji razum imaju, a on je upravo to pokazao, dakle, jedno obrazovanje, mudrost, međutim, ono što je prava stvar bila jeste razumijevanje objave, on u tome nije prenjačio, čak šta više borio se protiv poslanika, ali sjela mi, znamo kako je skončao. Da. Nažalost, to je tako kod jednog dijela ljudi da tu svoju inteligenciju ne usmjere na pravi način i ne obuzdaju je razumom. Postoji inteligencija, postoji razum, gdje ne mora to dvoje biti uvijek povezano i uvijek na istom mjestu. Nažalost, evo danas mi živimo u vremenu kada ljudi niču postojanje Boga na temelju nekakvih svojih istraživanja fizike, kvantne fizike i ne znam nešto. Znači, ta inteligencija njih je odvela na sasvim drugu stranu, umjesto da posluži, što joj je i svrha i cilj, da dovede do konačnog cilja, a to je spoznaja stvoritelja i robovanje stvoritelju nakon toga. Profesore, mi ćemo nastaviti govoriti o ovim razumskim dokazima Kur'ana časnog nakon drugog dijela, odnosno nakon pauze u drugom dijelu emisije. Poštovani gledaoci, vi ostanite u serijal Kur'an novo čitanje. Naš gost je magistar Elvedin Efendija Husein Bašić. Za kratko se ponovo vraćamo sa druženje sa vama. Poštovani gledaoci, vraćamo se u serijal Kur'an novo čitanje. Sa nama u društvu naš magistar Elvedin Efendija Husein Bašić. Profesor, evo, spomenuli smo Ebu Džehla, vrlo teško stanje. Spomenuli ste da je bio jako mudar, čak je ušao u taj njihov mudri parlament, možemo ga tako nazvati, sa učenjacima, ali na kraju znamo kako je skončao upravo zbog svog shvatanja, zbog, možemo reći, pamjeti nije imao. Šta je to što je Ebu Džehl tako loše uradio pa je dospio u takvu jedno stanje? Prvo što je, čemu je pribjegao, to je bilo ismijavanje. Drugo, prešao je granicu ismijavanja, pa je prešao na fizičko uznemiravanje. I treće, na kraju, on je bio taj koji je predložio da poslanika, alejhiselatu vesselam, ubiju, a krvarinu podijele po plemenima. Pred samu hidžru. Znači, praktično iz nekog razloga neprijateljstvo do srži. A inače,
U ljudskom rodu, kako kažu učenjaci, mi imamo obično dvije skupine ljudi, tri skupine ljudi kada je u pitanju objava. Skupina ljudi koji su prihvatili objavu i oni su vjernici. Manjeg ili većeg stepena nivoa, to je sada druga priča. Imamo drugu skupinu ljudi koja je prema objavi nezainteresovana. Znači, ne interesuje, ali ne pravi ni probleme. Kao da ih se ne tiče i ne petlja se uopšte u te stvari. I imamo treću skupinu, čiji je predstavnik upravo Ebu Džehl u ovom umetu, a u Musaovom umetu to je bio faraon. I svaki umet ima svog nekog faraona. Na kraju krajeva, kada je Ebu Džehl u bitci na Bedru poginuo, poslanik alejhiselatu vesselam je rekao, ovo je faraon ovog umeta. Iako hadis ima oko njega priče da li je vjerodostojan ili nije, ali dosta učenjaka ga prihvata kao hasen, dobar i prihvatljiv hadis. U svakom slučaju on je došao do te mjere, bio je od tih koji je prešao granicu svoje lične nekakve negacije, da neće da vjeruje, nego je želio i radio na tome da i drugi ne vjeruju. Odbijao je ljude od Allahove vjere. Možemo li to, profesore, da, možemo li to, evo, izvinjavam što sam vas prekinuo, na neki način definisati i povezati sa ovim našim vremenom, sa nekom formom radikalizma. Evo i danas imamo ljudi kojima smeta sve ili tako, iako nemaju nikakvih osnova. E, to bi moglo baš tako da se opiše. Znači, taj nekakav radikalno nevjerstvo, a inače mi ćemo kroz Kur'an vidjeti da to, da taj radikalizam, ta agresivnost, taj ekstremizam svake vrste, upravo je povezan sa ovim nevjerovanjem. Uglavnom povezan s njima. Evo, ovo je jedan od tih primjera gdje on našem poslaniku, alejhiselatu vesselam, nije dao da ibadeti pred Kabom. I jednom prilikom je čak došao svom društvu koji su sjedili tamo i igrali se i smijavali se. Kaže, sad ću da odem i da stavim nogu na njegov vrat dok je na sečdi. I zato ovdje kaže da ne da njegovom robu, abden ida salla, robu, to je Muhammedu s.a.v., da obavlja namaz, da obavlja molitvu. Kada je došao, vratio se prepadnut, blijed u licu. Pitali su ga, šta ti je? Kaže, između sebe i njega sam vidio kao nekakvu rupu, veliki jarak, ispunjen vatrom. A u drugom predanju da je vidio veliku devu koja je htjela da ga zagrize i da ga rastrga tu na tom mjestu. Kasnije je poslanik, ali sam vam pričao, da se je približio da bi tako i bilo. Da je poslanik alejhiselam imao zaštitu od njega. Šta je razlog u svemu tome? Kaže Allah dželešanu ovdje, kao što vidimo u ajetu, ra'ejte alladhi yanha 'abdan idha salla, jesi li vidio, šta misliš o onome koji ne da robu mome da obavi molitvu? Zašto, šta je razlog? Ra'ejte in kana 'alal huda aw amara bit taqwa. Zato što je on na pravom putu i naređuje da se radi dobro. To je jedini razlog. Nije između poslanika i Ebu Džehla bilo privatnih razmirica. Nije bilo među njima neke, kako to kažu kod nas, zle krvi, pa da se zbog toga zamire. Čak što više spomenuli smo da je poslanik bio izuzetno popularan, da, cijenjen, El Emin i tako dalje. Jedini razlog, El Huda, pravi put, pravo znanje, ispravna vjera, Amara bi takva, naređuje dobro. Sve to imamo i danas, profesore, je li tako? Jedini razlog. I zbog toga ga je opisao kasnije, kedzebe vetevalla. Negirao je, znači ne vjeruje u uputu i okreće se, to jest okreće se od bogobojaznosti i onoga što je dobro. I onda dolazi prijetnja konačna. Kella, to nije dobro što radi. Le in le mijentehi le nesfe an bin nasije. Ako ne prestane s tim, le nesfe an bin nasije, dohvatit ćemo ga za prednji dio glave. Mufesiri spominju oko ovog glagola, oko ove prijetnje, tri značenja. Le nesfe an znači
crnilo na licu. Kao kad prije u ranijim narodima, kada žele nekoga kazniti, žele nekoga osramotiti, namažu ga crnom bojom i puste ga među ljude kao znak sramote. To su nekada Indijanci radili, ili tako imamo zapisane tragove. Da, bilo je to i drugim narodima, kao vid kazne. Drugo značenje je lenesfa, znači šamar. I treće značenje, dohvatanje i snažno povlačenje. Kažu učenjaci, sve te tri kazne, crnilo na licu, kao vid sramote. Udarac, snažno povlačenje, prednji dio glave, sve to podrazumijevajte. Prijetnja. Za takvo jedno ponašanje i za prelaženje granice. U najmanju ruku čovjek došao, moli se svome Bogu, šta ti imaš s tim? Ali opet mala daje priliku da se popravi. Tako je. Iako je tako nešto teško napravio. Ali kažem, u najmanju ruku čovjek se moli svome Bogu, šta ti imaš s tim? Šta te briga? Ali kod tih, takvih, te vrste ljudi, koja nije zadovoljna sa svojim nevjerovanjem, nego želi i druge da odbije od vjerovanja, nema granice. Nema mjere. I zato dolazi ova prijetnja. Kad je došla ta prijetnja, oni su se počeli smijavati. Čujem da Muhammed prijeti nama. Pa su rekli, nas je više, vidi koliko nas ima ovdje. Pa Allah Dželešanu mu kaže, felijed'u nadije. Nek pozove svoje društvo. Te s kojima se ismijava sa Muhammedom. Sened'u zebanije. Mi ćemo pozvat zebanije. Ko su zebanije? Zebanije u arapskom jeziku inače znači policija. To je naziv za stražu, za zaštitare, bilo kakve vrste. Ili za ljude koji održavaju red. Ali u ovom slučaju, ovaj naziv zebanije je za meleke koji su zaduženi za kažnjavanje ljudi u džennemu. Za uspostavljanje, a možemo reći i uspostavljanje reda ovdje. Tako je. Senedu zebanije. Pozvaćemo zebanije. Znači, meleke, kazne, jer mi znamo da Allah dželešanu ima meleke milosti, ko zasluži tu milost, a ima i meleke kazne za one koji u zlu prelaze svaku granicu. U Kur'anu se spominje, spominju se brojna stradanja drevnih naroda upravo na način da je Allah dželešanu uništavao određene narode i slao meleke koji su, spominje se li tako, vrhom svog krila nekada okretali zemlju i tako dalje. Tako je. I s ovim prijetnje završava i njemu i njegovom društvu i dolazi naredba poslaniku. Kella la tuti'hu, nemoj ga slušati. Znači, ti nastavi svoj put. Wasjud, i padaj na seždu, to jest klanjaj. Nastavi klanjati svome gospodaru. Waqtarib, i nastavi mu se približavati drugim dobrim djelima. Kao da je to ovdje kaže naredba poslaniku. Nemoj ga slušati. Nemoj da to bude razlog da prekineš sa tim dobrom koji radiš. Ti si na pravom putu. Drugo, od tog dobra izdvojio je namaz. Vaš čud. A od namaza je izdvojio seđdu. Jer je seđda, naime, postoji rasprava među učenjacima, šta je odabranije u namazu? Seđda ili stajanje? Kijam. Neki učenjaci smatraju da je kijam stajanje zbog Kur'ana. Na kijamu se uči Kur'an. A neki kažu seđda jer je poslanik alejhiselatu vesselam rekao da smo na seđdi najbliži gospodarstvu. Ovaj ajet ima i šaret najinje da bi seđda mogla biti najodabranija. Jer je nju izabrao kao sebi najdraži dio namaza. Vaščud, vakterib, i mimo namaza, mimo seđdi koji radiš, ikterib, približavaj se gospodaru svom drugim dobrim dijelima. Upravo u tom činu čovjek spušta ovaj svoj dio
za koji Allah Dželešanu kaže, evo, kada je prijetio Ebu Džehl da će ga dohvatiti za taj dio. Tako je. Druga stvar, interesantan je ovdje glagol kojim je Kur'an sura završena. Ikterib, potrebljeno je te ovdje. Ova formulacija glagola znači ulaganje truda. Pa kao da je to poruka poslaniku. Allahu se ne može biti bliz samo na riječima i pustim željama. Mora da bude rad. Ikterib. Jer ovo te ovdje, to znači to. Ikterib, uloži napor. Imaš li seđdu i uloži i druge napore da bi gospodaru svome bio blizu. Praksa mora da prati teoriju. Tako je. I mi možemo evo sad u ovoj emisiji, pred kraj ove emisije, da kažemo isto tako. Ne može se biti blizu Allahu Dželešanu. Na dunjalku, a na ahiretu pogotovo, bez našeg truda, bez naših seđdi, bez našeg posta, bez našeg zekata, bez naših dobrovoljnih dijela, bez našeg dobrog i zdravog međuljudskog odnosa. Od dobročinstva prema roditeljima, pa prema komšiji, pa prema kolegama, pa prema svim ljudima, pa čak i prema drugim živim bićima. Jer naši učenjaci kažu, ko hoće da vidi kako će Allah postupiti sa njim na sudnjem danu, neka vidi kako on postupa sa ljudima. To je recipročno. Kako ti postupaš s ljudima, tako će Allah postupiti sa tobom. Eto, iz ove sure, ovako kad je vidimo, to je kratka sura, među prvima objavljena, prvih pet ajeta je prvo što je objavljeno uopšte, mi vidimo kroz šta je prolazio naš poslanik sallallahu alejhi ve sellem. I nije tražio isprike, nije tražio nikakvu nagradu od nas. Ono što smo mi dužni prema našem poslaniku sallallahu alejhi ve sellem, koji je sve to pretrpio, koji je sve to prošao, to je čvrsto vjerovanje u njega, pouzdanje u ono što je rekao, da Allaha obožavamo kako ga je on obožavao, da ga volimo i da donosimo salavate na njega sallallahu alejhi ve selleme svakom prilikom i na svakom mjestu što je više moguće. Alejhi salatu vesselam. Evo, profesore, ja mogu reći da ste ove ajete zaista na jedan lijep način prezentovali našim gledalcima i možemo samo potvrditi opet muđizu Kur'ana časnog, da ovi ajeti kao da su sada objavljeni za naše vrijeme, sve ove probleme s kojima se poslanik alejhi selam susretao i mi imamo u našem vremenu. Hvala vam za ovo gostovanje. Hvala vama, pa ako Bog da, čućemo se, vidjet ćemo se ponovo. Poštovani gledalci, bilo je ovo još jedno izdanje u novom serijalu Kur'an novo čitanje. Govorili smo o kuranskim ajetima iz sure Ikre, El Alek. Vi svakako ostanite uz program Televizije 5. Mi nastavljamo sa ovim serijalom. Esselamu alaikum.